Ako govorimo o svišanjim kapacitetima u periodu Sarajeva Film Festivala, to jest u narednih 15-20 dana što nas očekuje, mi smo pravili jednu analizu početkom ove sedmice, kontaktirali smo preko 15 hotela, to su pretežno hoteli na području općine Centar i području općine Stari Grad. Smještajni kapaciteti su popunjeni već preko 90% u tom dijelu grada. U ostalim dijelovima grada je nešto manji procenat popunjenosti, međutim mi smo sigurni da u narednih 15 dana od Sarajeva Film Festivala će ovi kapaciteti smještajni biti potpuno popunjeni u ove dvije lokalne zajednice i da će se onda to normalno preljevati na ostale lokalne zajednice. Iskreno se nadamo da ćemo imati efekat u vrijeme Sarajeva Film Festivala, evo do kraja augusta, da ćemo imati sve smještajne kapacitete popunjene u Sarajevu. Naravno nije razlog samo Sarajeva Film Festivala, to je jedan od najvećih razloga. Imate i tradicionalno, to je najveći broj gosti u Sarajevu, ima u mjesecu juli i u augustu. I ove godine će sigurno august biti rekordan mjesec kada su pitanje posjeti, kada je pitanje broj gosti u kantonu Sarajevo. Prošle godine smo imali neki 75.000 turista i to je najveći broj turista, jer inače prosjek mjesečni za prethodnu godinu je bio neki 45-6 hiljada, u augustu je to bilo 75. Ja se iskreno nadam da ćemo ove godine premašiti tu cifru kada su u pitanju turisti u Sarajevu.